Trebinje je ovog vikenda centar kulturno-istraživačkih dešavanja. Tamo je i naš Božidar Stajčić. Božidare, sinoć su počeli Dani kulture. Tako je ova manifestacija počela izložbom grafika Salvadora Dalija koju organizuje pokret Pozitivna Srpska. Postavka od 11 grafika pod nazivom U svijetu La Fontenovih basni otvorena je u galeriji hotela Platani, a pratila je Marija Vujović. Dalijeva čudesna priča Bestijari, njegovo viđenje basni čuvenog La Fontena, nakon muzeja i galerije u evropskim metropolama, stigla je u Trebinje. Izložbu čini 11 potpisanih i numerisanih grafika jednog od najvećih majstora nadrealizma. Ovaj projekt Dalijev je rijedak. On je uglavnom u muzejima, njega nema na tržištu. Ovaj Bestijari je toliko interesantan i toliko je Dalije uživo u njemu. Ja sam Dalije upoznao u Njujorku 80-ih i uvijek mi je rekao da je uživao u ovom projektu. Prilika da vide Dalijev svijet La Fontenovih basni je veoma značajna za trebinjske umjetnike, studente slikarstva, ali i praznik za oči za sve poklonike likovne umjetnosti. Ono što je najvažnije jeste upravo to da je ovdje dostupno nešto što rijetko može da se vidi izvan velikih gradova, izvan velikih galerija. Generalno prije nisam baš nešto bila oduševljena nad realizmom uopšte, ali gledajući suhu iglu njegovu ovdje, sjajno. Ova serija bakroreza nastala je 1974. godine i štampana je u 250 grafičkih tabli koje se čuvaju u galerijama širom svijeta. U Trebinju je izložena u okviru Dana kulture u organizaciji pokreta Pozitivna Srpska. Izložba Salvadora Dalija inspirisana djelima Žana La Fontena koje je štampana u 250 bakroreza. I to je jedinstvena prilika, to su bakrorezi koji se kao takvi čuvaju u galerijama širom svijeta i izložba će trajati mjesec dana i stvarno jedinstvena prilika za sve građane Trebinja da dođu i da vide ovakvu izložbu. Izložba će biti otvorena narednih mjesec dana. Četvrti put za redom Fakultet za proizvodnju i menadžment u Trebinju u saradnji sa Ministarstvom nauke i tehnologije bio domaćin Noći istraživača. Manifestacija koja se organizuje radi promocije nauke i naučno-istraživačkog rada privukla je veliki broj posjetilaca. Riječ je uglavnom o mladima školskog uzrasta za koje su organizovani pokazni eksperimenti i tematska predavanja. Teslino elektromagnetno polje, 3D štampač, policijske forenzičke metode, letjelice na daljinsko upravljanje, sve su to mogli da vide posjetioci Noći istraživača. Primili smo 7-8, ajde da ne kažem istraživačkih, ali svakako popularnih eksperimenata koji se nadamo da će zainteresovati ne samo djecu, već sve posjetiti. Šta sve može da se uradi na 3D printeru? Pa samo nebo je granica šta možemo da isprintavamo na njemu. Naravno, zavisno se od dimenzija koje želimo da dobijemo. Različite modeli, različite strukture, sve ono što ljudski um može da zamisli i da kreira u nekom softveru, to možemo da isprintamo na 3D printeru. Svi ovi eksperimenti privukli su pažnju školaraca, a organizatori manifestacije nadaju se da će se neki od njih zainteresovati da se u budućnosti ozbiljno posvete naučnom radu. Šta bi ti volio da ti se štampa na ovom štampaču? Pa dinosaurus. Ako može to. Živi grom, onaj, najviše mi se to pa jer mi trzi. Da. Paljenje vatre pomoću alkohola, magnetnu čigru i elektricitet. Manifestacija Noć istraživača organizuje se u 30 zemalja, a među 300 gradova koji su ove godine bili domaćini istraživačima, bila su i tri grada iz Republike Srpske. Mi očekujemo uvijek da među njima budu oni koji će se zaista upustiti u bavljenje naukom. Ovo jeste uglavnom zbog njih jer u tim uzrastima treba tražiti tu klicu interesovanja. Koliko god da se ulaže u nauku nikada nije dovoljno, poručuju oni koji se bave naučno-istraživačkim radom, jer činjenica je da rezultati nečijeg truda i rada, pronalasci i otkrića pojedinaca, utiču veliko na sve nas i način našeg života. A ko zna, možda se među ovim ališanima našao i neko ko će za nekoliko godina svojim izumom zadiviti svijet.